Tijela Podgoričana Nemanje Prelevića i Danila Pekovića pronađena su sinoć u ovoj vikendici u blizini Veruše, saopšteno je novoj M iz uprave policije. Policija je cijelu noć bila na licu mjesta i sa tužiocem vršila uviđaj koji je nastavljen i danas. Kako se sumnja, u pitanju je dvostruko ubistvo. Izuzeti su tragovi neophodni za potrebna vještačenja, a u cilju identifikacije učinioca krivičnog djela imamo podatak da su smrtno stradala dva lica prema podacima Prelević Nemanja i Peković Danilo, čija će tijela biti upućena KBC-u na obdukciju radi utvrđivanja tačnog uzroka smrti. Eto, preduzimaju se dalje mjere i radnje u cilju identifikacije učinilaca. Tijelo jednog od stradalih nalazilo se na samom pragu vikendice na Veruši. Prema nezvaničnim informacijama naše televizije, ubica je Nemanju Prelevića upucao čim je otvorio ulazna vrata. Danilo Peković je upucan unutar kuće. Tijela su pronađena sinoć, a niko u okolini nije čuo pucnje, što ukazuje na sumnju da je tokom zločina korišćen prigušivač. Pa ne mogu se sad pouzdano izjasniti, ispaljen je veći broj projektila, što će se svakako utvrditi forenzičkim vještačenjem. Vučinić je kazao i da će se daljom istragom utvrditi i da li je više osoba učestvovalo u ovoj likvidaciji. Na pitanje da li je riječ o nastavku obračuna kriminalnih klanova, Vučinić je odgovorio. Ja to tvrditi ne mogu, takva saznanja ja lično ne posjedujem, a lica su prema podacima dobijenim od policije, operativnim podacima, takozvana bezbjednosno interesantna lica. Vikendice u mjestu Uvač u kojoj se desilo dvostruko ubistvo u vlasništvu je ubijenog Prelevića. Prema saznanjima Nove M, Prelević i Peković su tu boravili nekoliko dana. Prelević je, kako nezvanično saznajemo, znao da mu je ugrožena bezbjednost, pa se sa Pekovićem na neko vrijeme sklonio iz Podgorice. Na osnovu kriminalističkih radnji će se utvrditi i da li je ubica poznavao žrtve. Vikendicu u kojoj su mladići ubijeni okružena je kućama koje su udaljene 50 metara. Sinoć nešto poslije 18 sati i 20 minuta komšija je prijavio da je ispred jedne vikendice zatekao beživotno tijelo. Ovakvi događaji na Veruši nije su česta pojava, pa je mještane ovo veoma potreslo. Jeste, Bogu mi uznemirilo kad smo čuli gdje se goje ubijstva, čuju mene uznemirini, gdje ne znam gdje da je, a ne tu u selu. Nije u selu, nego je to komšije smo. To je 3 km odavde od nas. Neprijatno je tu nama mještanima da se dešavaju ovakvi događaj. Drugo ti ne znam ništa. Podsjećamo, 29-godišnji Nemanja Prelević hapšen je 2016. godine zbog sumnje da je posjedovao 3 pištolja bez dozvole i da je ugrozio sigurnost radnice s obzirom da je bio vlasnik jedne prodavnice mobilnih telefona u Podgorici. Također, 20-godišnji Danilo Peković u avgustu 2019. godine bio uhapšen i sproveden u istražni zatvor nakon što je policija kod njega nakon kontrole u City kvartu pronašla pištolj sa metkom u cijevi.